Saobraćaj na tunelu Mekavac do 14 časova obustavljen za sve kategorije vozila zbog izvođenja asfalterskih radova. U toku je, kako kaže direktor direkcije za saobraćaj Savo Paračo, postavljanje završnog habućeg sloja. Nakon toga će tunel biti otvoren za saobraćaj. Pa evo, pored tunela Mekavac mi smo izveli velike, baš velike ogromne radove na putevima koji prolaze kroz Cetinjak. Tunel Mekavac upravo danas završavamo zadnji sloj asfalta, znači taj habajući sloj, i imamo prekid saobraćaja negdje do 2 sata. Mislim da će do tada to biti završeno. Tako da u suštini Mekavac će imati slobodan prolaz. Tamo nam još ostaje da ofarbamo taj tunel nekoliko dana i ostaje nam da obilježimo horizontalnu signalizaciju, znači da uradimo punu isprekidanu liniju i tunel Mekavac će biti gotov. Pored toga, na tunelu Mekavac smo mi raspisali još jedan tender za rasvjetu u tunelu. Znači, čitava rasvjeta u tunelu će biti u ovih nekoliko dana završena. Ostaju poslovi na dalekovodu koji ide od Obrskog sela i za neki dan ćemo završiti taj dio posla. U suštini, od danas će se moći slobodno saobraćati kroz tunel Mekavac. Koristim priliku da se još jednom zahvalim građanima Cetinja, učesnicima u saobraćaju koji su pokazali visok stepen tolerancije i pomogli nam da jedan izuzetno težak građevinski poduhvat u planiranom roku dovedemo do kraja. Radovi na tunelu počeli su 9. februara.